Aktuelne vremenske prilike sa visokim temperaturama bez padavina pogodne su za pojavu neželjenih požara na otvorenu, koji se brzo šire. To je realna opasnost za pojavu šumskih požara na velikim površinama uz ogromne materijalne štete, ali i opasnost po živote i zdravlje ljudi. Sektor za vanredne situacije Ministarstva unutrašnjih poslova apeluje na sve građane da budu odgovorni, da poštuju zakon i da budu veoma odgovorni i obazrivi prilikom upotrebe otvorenog plamena. Podsećamo građane da je zakonom o zaštiti od požara i drugim zakonima zabranjeno spaljivanje trave i niskog rastinja na otvorenom prostoru, zabranjeno je spaljivanje ostataka strnih useva i naravno smeća na otvorenom prostoru, kao i loženje vatre u šumi i na udaljenosti 200 metara od ruba šume. Ko se ne pridržava ovih zakonskih odredbi rizikuje visoke kazne. Zaprećene su i propisane su novčane kazne. Novčana kazna za fizička lica za nepridržavanje ovih zakonskih odredba kreću se od 10.000 do 50.000, a kazna za spaljivanje biljnih ostataka strnih useva i smeće na otvorenom za fizička lica iznose 10.000 dinara, a za pravna lica od 300.000 do 1.000.000 dinara. U narednom periodu mi ćemo sa ostalim linijama rada Ministarstva unutrašnjih poslova, inspekcijskim organima i republičkog i lokalnog nivoa pojačati nadzor i obilaske terena u cilju pronalaska neodgovornih lica koje ne poštuju zakon i naravno njihovo procesuiranje, a sve u cilju smanjenja broja požara na otvorenom prostoru. Svi oni koji primete požare, o tome treba što pre da obaveste vatrogasno-spasilačku jedinicu na telefon 193.